Vlada je zadužila sve nadležne institucije i advokatski tim da iskoriste sve raspoložile pravne mehanizme s ciljem davanja adekvatnog odgovora na presudu u arbitražnom sporu u predmetu Vijadukt i zaštite interese Republike Srpske, saopštene nakon posebne sednice vlade koje su prisustvovali i predsjednica Srpske Željka Cvijanović i član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Podsjećamo, prema arbitraži Republika Srpska obavezna je da slovenačkoj firmi Vijadukt isplati 90 miliona maraka odštete i 10 miliona maraka troškova postupka.